Moskva najoštrije osuđuje izraelski vazdušni napad na međunarodni aerodrom Damask i zahteva od izraelske strane da prekine ovu opaku praksu, izjavila je potparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Izraelsko ratno vazduhoplovstvo je juče ujutru izvršilo udare na teritoriju Sirije, a meta napada je bio aerodrom u Damasku, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova, prenela je agencija RIA Novosti. S tim u vezi primorani smo da ponovimo da je izraelsko granatiranje teritorije Sirije kršenje osnovnih normi međunarodnog prava i da je apsolutno neprihvatljivo. Oštro osuđujemo provokativni napad Izraela na najvažniji objekat sirijske civilne infrastrukture, navodi se u saopštenju na sajtu ministarstva. Dodaje se da ovakvi neodgovorni postupci stvaraju ozbiljne rizike za međunarodni vazdušni saobraćaj i dovode živote nevinih ljudi u opasnost. Ovo je drugi izraelski napad ove nedelje, nakon što su u utorak raketama gađali položaje sirijske vojske južno od glavnog grada. U napadu nije bilo žrtava, a pričinjena je materijalna šteta, preneo je Reuters. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.